U novom izdanju Showbiz magazina VIP35 sa Mijom Halilović gledajte, saznajte sa kakvim problemima se susreće atraktivna Sandra Afrika. Imam problemi zato što imam momka, pa samim tim niko neće da priđe. Misli, jel te moj dečko će da ga ubije. Bosansko-hercegovačka kreatorka Adela Hodžić otkriva kako je sarađivati sa Božom Vrećom. Bože, sam rekao, jao, šta je to? Čija je to torba? Džudiskinja Larisa Cerić za VIP 35 otvoreno o svom privatnom životu. Ja sam luda, mislim, pa bukvalno ono, uvijek se smijem, uvijek sam raspoložena. Džuda je moj moj posao, a privatni život ne miješam sa džudom i tako. Subota u 20 sati.